Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, an-nabiyyin amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, thumma amma ba'd. Uzvišeni Allah u svojoj časnoj knjizi je objavio: Ja, ejuhalladhina amanu, kutiba alejkumus siyam kema kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun. O vjernici, propisan vam je post kao što je propisan onima prije vas, da biste bogobojazni bili. Ovaj plemeniti ajet nam govori o svrsi čovjekovog posta. Svrha posta jeste bogobojaznost. Propisan vam je post kao što je propisan onima prije vas, da biste bogobojazni bili. Pa čovjek koji ne iziđe iz Ramazana bogobojazniji nego što je pio prije Ramazana, njegov Ramazan nije u potpunosti uspio. On nije dužan svakako da ponavlja svoj post, to definitivno. Međutim, njegov post nije dao svoje plodove. Nije dao željene plodove. Post je bio propisan ljudima prije nas, kako došlo u ome ajetu, i propisan je nama. A cilj je bogobojaznost. Pa je bogobojaznost suština čovjekovog vjerovanja. To je duša, ruh njegovog vjerovanja. I uzvišeni Allah je naredio narodima prije nas da budu bogobojazni. Kaže uzvišeni Allah: وَلَكَدْ وَسَّيْنَ الَّذِينَ اُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ. Mi smo oporučili onima koji su vjerovali prije vas i vama da budete bogobojazni. Pa je to Allahova oporuka prvima i posljednjima, bogobojaznost. A osnovni cilj od čovjekovog posta jeste da se njegova bogobojaznost poveća, da bude bogobojazniji. To je škola bogobojaznosti. Jer uzvišeni Allah je obavezao čovjeka da bude bogobojazan u svemu. Kada je u pitanju on u odnosu na samoga sebe, pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu: čuvajte se vatre, ittekun nar, takva, bojite se vatre. Znači, čuvajte se vatre, taman sa pola datule da je udjelite ili kao sedaku. I kaže za žene: budite bogobojazni u pogledu žena, nemojte im činiti nepravdu. Kaže, vi ste njih uzeli Allahovom riječu la ilaha illallah. I obavezao je čovjeka da bude bogobojazan kada su pitanje njegova djeca. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: ittakullah wa'dilu bayna auladikum. Budite bogobojazni i budite pravedni budite bogobojazni kad je u pitanju pravda među vašom djecom. Nemojte davati prednost jednom na drugim djetetom. I obavezao nas je poslanik sa osvijem da budemo bogobojazni kada je u pitanju spajanja rodinskih veza. Pa kaže: ittakullah wasilu arhamekum. Bojte se Allaha i spajajte rodinske veze. I obavijestio nas je naš poslanik sallallahu alejhi ve selleme da budemo bogobojazni kada su pitanju naše ibadeti. Pa kaže: ittakullah, kaže, bojte se Allaha, wasallu khamsakum wasumu shahrakum. Klanjajte 5 dnevni namaza i postite mjesec Ramaza. I obavijestio nas je da budemo bogobojazni kada su u pitanju čak i životinje. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: ittakullah fi hadhihi al-baha'im al-mu'jama. Kaže, bojte se Allaha kada su u pitanju ove nijeme životinje. Životinja se ne može požaliti. Pa ti moraš bogobojazan biti da toj životinji činiš nepravdu. Pa ako ne smiješ nepravdu činiti životinji, kako onda smiješ Allahovim robovima koji njega obožavaju i koji njemu na seždu padaju? Pa je svrha od čovjekovog ibadeta i obožavanja Allaha bogobojaznost. Jer onaj ko obožava Allaha, a ne bude bio bogobojazan, njegova je bogobojaznost skrnjava. I on nije uspio u svome ibadetu. Bilo da je u tom ibadetu bila greška u njegovoj iskrenosti ili tome da nije sledio našeg poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Molim uzvišenog Allaha da nas učini od bogobojaznih i da nas proživi u društvu bogobojaznih,
a uzvišenom Allahu je to lahko i jednostavno.